Rukometaši Spartaka u prvoj utakmici polufinalne serije play-offa slavili su u Smederevu sa 28:27 nakon izvođenja sedmeraca, pošto je regularni deo završen sa 24:24. Polufinalna serija igra se na dve dobijene utakmice. Za plasman u finale potrebna im je još jedna pobjeda nad istim rivalom. Subotički tim drugu utakmicu igra u nedelju 21. maja u hali sportova sa početkom u 18:00. Ulaz je slobodan. Fudbalsko prvenstvo Srbije za žene bliži se kraju. U pretposljednjem petom kolu play-offa ekipa Spartaka na svom terenu ugostit će ekipu TSC-a. Ovaj prvenstveni meč igra se u subotu 20. maja na gradskom stadionu od 17:00. Gostujuća ekipa u svojim redovima ima i tekako talentovane igračice, ali devojke Spartaka maksimalno spremno ulaze u ovaj meč kako bi opravdale ulogu favorita. To je ekipa koja je mlada, onako talentovana, ekipa koja je pokazala i u nekom ranjem periodu da može da napravi problem svima. Ekipa koja u dosta situacije pokazala i karakter, jednostavno je iz negativnih rezultata okretala utakmicu u pozitivne i ima tu dosta talentovanih devojčica. Mislim da će biti dobra utakmica. Opet, kažem, igramo na svom terenu, pa uloga favorita je na nama, ali očekujemo jednu dobru utakmicu. Sa njima se susrećemo posle i odmah u polufinalu kupa. Nije ni malo lako igrati sa istim rivalom u nekoliko dana, ali igračice Spartaka navikle su na jak tempo koji je već nekoliko godina unazad. Pored prvenstvene utakmice, Spartak i TSC igraće i u polufinalu kupa Srbije. Teško je istog protivnika pobediti u kratkom vremenskom intervalu. Nama je veliki problem što mi i u samom play-offu, pa ajde kažem i u kupu, se često sastajemo sa istim ekipama i jednostavno te ekipe se adaptiraju na određene okolnosti, jer fudbal vam je akcija-reakcija, znači oni otprilike na određenu akciju prave kontra-reakciju i samo u tome svaka sljedeća utakmica sve teža i teža, sve komplikovanija i komplikovanija. I to vas tera negde da jednostavno budete na svakoj utakmici na svom maksimumu. Nijedna utakmica nije laka. Sve ekipe žele da odigraju što bolje protiv prvaka Srbije. Fudbaleri Spartaka u nastavku play-outa gostuju u Nišu ekipi Radničkog. Oba tima trenutno imaju po 35 bodova. Biće ovo jedna teška utakmica, jedni i drugi traže svoju šansu kako bi opstali u društvu najboljih. Rvački klub Spartak je domaćin kadetskog prvenstva Srbije do 17 godina. Takmičenje se održava sutra 20. maja u hali sportova sa početkom u 11:30.